Zdravstvena inspekcija Republike Srpske utvrdila je da se na tržištu nalaze šamponi namjenjeni za njegu konja ruskog proizvođača Veda, kojeg je uvoznik iz Srbije deklarisao kao šampun za ljudsku upotrebu. Uvoznik je na proizvod postavio deklaraciju na srpskom jeziku, koja nije vjerodostojna privoda originala i koja suštinski mijenja namjenu proizvoda. Inspektori uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona obišli su sve veće tržne centre na području naših kantona, te ustanovili da se pomiju spomenuti proizvod ne nalazi na njihovim policama. Inspekcijska kontrola se nastavlja, te se prodavci i građani moli za saradnju. Koristim ovu priliku da pozovem sve trgovce i distributere sa područja naše kantona da ukoliko imaju ovaj proizvod, isti stave vam prometa i izvrše usklađivanje deklaracije sa stvarnim tehničkim i svi drugim svojstvima proizvoda. Naravno, pozivamo i građane da ukoliko imaju primijete ovaj proizvod kod bilo kojeg trgovca na policama, da nas obavijeste o tome kako bi naši inspektori mogli izaći na teren i poduzeti zakonom propisane Mjere. Pitanje deklaracije proizvoda vrlo je ozbiljno tretirano u zakonu o zaštiti potrošača u Bosni i Hercegovini, gdje su kazne prilično visoke. Kreću se od 4 do 8 hiljada konvertibilnih maraka za trgovce, bez obzira da li se radi o fizičkom ili pravnom licu, te od 1.000 do 2.000 konvertibilnih maraka za odgovorno lice u pravnom licu. Naravno, ovisno se u vrsti prekršaja, da li je, dakle, Deklaracija sadrži sve tehničke i druga svojstva proizvoda, da li je urađena na službenom jeziku BH, da li je dostupna potrošaču. Kada je riječ o pomenutom šamponu, zanimljiv je i podatak da je Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut u Beogradu, ove šampone ispitivao kao šampone za kosu i ocjenio ih kao zdravstveno ispravne, navodio saopštenju Inspekcija Republike Srpske.